fabrike radnicima i građanima. Greška privatizacije se mora ispraviti. Radnici su najbolji vlasnici. Vi ste prvi univerzitetski profesor prema mojoj proceni kao samostalnog istraživača, a predsjednik ste ovog ekonomskog instituta, bili ste univerzitetski profesor, živi ste se iz mogram narodnih zemlji, kultivisali ste se po inerciji onoj narodnoj do te mjere da ste formirali jednu stranku, predvidili ste sve to siromaštvo i višak nemanja, naravno, uslovno što sam rekao ja, da će fabrike uzeti sebi neki sumnjivi momci. I sad kada živimo vrijeme ukradene budućnosti, ja nisam našao na putu do Beograda, do gospodina Branka Dragaša, boljeg ekonomistu da sa njim razgovaram. Profesore, dobar vam dan. Hvala vam to na tim lijepim riječima. Pa, moram priznat da ovo čime se ja sada bavim nije nekakav, da kažem, moj neki izbor, nego nužnost. Jednostavno, smatram da je stanje tako da niko nema pravo da ostane po strani, da je nastupilo jedno vrijeme propadanja, jedno vrijeme samouništenja i da, čini mi se, svako ko može da pomogne, treba da pritekne u pomoć i da se ovo stanje teško zaustavi. Naime, mi smo sada plijen jednog vremena na kojeg upozoravaju ovi veliki umovi da se svijet, naročito ovaj zapadni dio, Amerika i Europa, kreće u jednom pravcu jednog sunovrata. To najveći umovi ozbiljno upozoravaju. Štiglic, Joseph Štiglic, upozorava svoju Ameriku da je sada da socijalne razlike u Americi veće nego 30. godina prošlog vijeka, kada se smatralo da je to najveća svjetska ekonomska kriza i da Amerika ide u pravcu građanskog rata, odnosno ide u pravcu jednog kolapsa ekonomskog. Najnovija istraživanja Piketija, koji je istraživao 20 najrazvijenijih zemalja u periodu 300 godina i koji kaže 1910. godine su bile najveće socijalne razlike u Evropi, kada je 10% Evropljana držalo 90% bogatstva, i onda je krenulo je i Prvi svjetski rat, i Drugi svjetski rat, i komunizam, i fašizam, da bi se to zlo vrijeme riješilo. I nastupilo je 50 godina na bazi ove Keynesove ekonomije, države blagostanja, koja je snažno intervenisala u tržište i koja je regulisala tržište prema narodnim potrebama. I tih 50 godina, znači tamo od 40. do 90. godina, bilo je neko najuspješnije vrijeme Zapada, a onda je došao globalizam 90. godina, koji je sve okrenuo to naopačke, poništio je ulogu države, oslobodio tržište kao slobodno tržište i krenula je ovaj globalizam prijeteći, koji sada prijeti, i Piketty kaže, sada, u ovom momentu, 10% Evropljana drži 70% bogatstva. A vrlo brzo idemo u pravcu 80-90%, kakva je bila 1910. godina, i to je jedna prijetnja jednog potpunog ekonomskog sunovrata. Mi vidimo u Evropi da nikad se nije manje proizvodilo, a nikad se više nije preraspodjeljivalo. Znači, u jednom narastanju siromaštva sve više bogatih i sve onih najbogatijih, i ogroman je broj siromašnih koji ubrzano rastu. I ja sam gledao sad u zadnjo vrijeme da li politika slijedi ove naučne poglede i ove prijetnje koje dolaze, i vidio sam da djeluju upravo suprotno.
da mi imamo sva rešenja koja se nude sa područja politike, područja vlasti, idu u pravcu porasta socijalnih razlika, porasta socijalne nepravde i da to ozbiljno nosi prijetnje jedne duboke ekonomske i socijalne krize. Znači, mi smo sada u tom nekom opštem globalnom trendu jedan, da kažem, izdanak, jedan rezultat koji ima svoje pojačano djelovanje i sve se to na najgori način prelama kod nas. Mi smo uspjeli, da za zadnjih 10-15 godina uništimo jednu srednje razvijenu privredu. Mi smo bili zemlja koja je imala najbrži razvoj na svijetu. Niko nije tako brzo iz jedne krajnje nerazvijenosti stigao u srednje razvijenu zemlju i ono što je posebno važno, uz porast socijalne pravde, znači to ni jednoj zemlji zapada nije uspjelo da ima tako brz razvoj ekonomski, materijalni, uz brz razvoj socijalne pravde, i stigli smo do nivoa srednje razvijenosti i sada je došao ovaj koncept neoliberalizma koji na najgori način, znači neoliberalizam je koncept globalizma koji je zahvatio i Evropu i Ameriku i koji se kod nas sada na najgori način preliva i mi danas, ono što pišu ovi neki francuski teoretičari, da danas više se zemlje ne zarobljavaju okupacijom, nego se zemlje zarobljavaju preko izdaje vlastitih politika, gdje vlastite politike okrenu se nekakvim tuđim i vlastitim interesima, a protiv interesa naroda. I takva politika je kod nas uspjela da potpuno uništi, potpuno sruši u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini jednu srednje razvijenu privredu i da smo mi došli danas u stanje jedne potpune ekonomske bespomoćnosti. Ja ću evo samo da kažem na primjer za Republiku Srpsku neke podatke. Nominalno, mi imamo društveni proizvod oko 8,5 milijardi, međutim u principu mi nemamo društvenog proizvoda. Znači, ako je društveni proizvod jedno tekuće održavanje bogatstva koje se sastoji od plata, kamata, renta i profita, onda kad se kod nas saberu plate, kamate, rente i profiti, mi u principu nemamo društvenog proizvoda, jer kod nas su gubici. Znači, otprilike plate su kod nas godišnje nešto oko 3 milijarde i 200, a kad se saberu svi gubici, mi smo ispod nule, znači mi smo u minus, znači mi objektivno nemamo tekućeg društvenog proizvoda. Zbog toga što mi, znači naši dugovi, naši gubici u privredi, sad je oko 200 preduzeća pod stečajem, koja će biti likvidirana za nekoliko mjeseci. Sve je u gubitku, i javna preduzeća i privatna i tako, sve je u gubitku i mi objektivno nemamo taj svoj neko materijalno bogatstvo, a pritiska nas dug godišnje od oko milijardu, znači oko 550 miliona dužna je država za svoj spoljni i unutrašnji dug, a oko preko 500 miliona dužni su građani i privreda za svoje kredite, znači mi imamo godišnje preko milijardu i 100 miliona kreditnog zaduženja, kreditne otplate, a ovo rekao sam, nemamo nikakve materijalne podloge, nemamo tekućeg dohotka, tekućeg prihoda za otplatu, a to znači da ćemo morati rasprodati, otići znači veliko siromaštvo, i rasprodati sve ovo prirodno što imamo, materijalno što imamo, morat ćemo to da skoro sve uništimo i prosto je, ukoliko se brzo ne dogodi nekakav razvoj, onda je
jedna vrlo teška slika, to znači da će se kriza razriješiti nasilnim sredstvima, to je sigurno prijetnja, i ovo što na neki način ja pokušavam još neki je pokušaj da se to spriječi, da se kriza riješi političkim sredstvima, da ne dođe do najgoreg, jer on kad dođe do najgoreg, onda je vrlo teško kontrolisati u kom pravcu to može da krene. Ono što je ključno u ovom momentu je da mi niko nije dao potpun odgovor šta uništava privredu, a šta gradi privredu. I to je ključno. Znači, vi kad slušate i Privredna komora, i sindikat, i ostalo, i političke partije, te mi ćemo smanjiti poreze, te mi ćemo ovo, međutim, naša kriza je duboka sistemska kriza. Znači, to nije neko površinsko talasanje, neko konjunkturno tržišno talasanje, gdje će se na bazi nekih automatizma tržišnog djelovanja te krize ispraviti, uz neke naravno niske gubitke. Ne, naša je kriza sistemska, znači mi smo pred opasnošću da sistem stane i da prestane da funkcioniše. I da jednostavno dođe do raspada sistema, to znači da se prestane mogućnost otplate kredita, da prestane mogućnost zapošljavanja, da prestane mogućnost isplate penzija, isplate plata. Jednostavno mi smo na korak pred tom opasnošću. I ono što je danas zabrinjavajuće, da to skoro nikog ne brine. Imamo osjećaj, eto što je ovako vrlo teško reći, ona Goetheova istina kaže da je najgore kad narod digne ruke od sebe. I mi smo skoro u toj situaciji da narod već ne vidi izlaza, da vlast ne ukazuje na prave izlaze i da se na neki način gomila jedna psihologija bez izlaza koja umrtvije socijalne energije za razvoj i da to, pošto nikad narod nije propao zbog svoje pogrešne vlasti, znači uvijek je narod pobjeđivao svoju pogrešnu vlast i mi smo pred opasnošću da se to razriješi na jedan nasilni metod, jer će narod jednostavno mora da ustane da se brani. Znači, vlast nema odgovora. I sad ovo je pitanje ključno, znači, šta privredu gradi, a šta privredu razgrađuje? Mi već 15-20 godina imamo jednu osvjedočenu činjenicu da privredu razgrađuje pojedinac i individualna privatna svojina. Sva preduzeća, znači privredu razgrađuje privatizacija prodaje. Sva preduzeća koja su prodata pojedinci su propala. Znači, to nije rezultat neke zle volje pojedinca, zle namjere, nego je to zakonitost zbog toga što pojedinac nikad ne može da bude uspješan vlasnik i malo većeg preduzeća. Znači, pojedinac može da bude uspješan vlasnik nekog malog porodičnog biznisa, porodičnog preduzeća, 2, 3, 5, 15 zaposlenih, ali nikad ne može da bude uspješan vlasnik preduzeća koja ima 1000 radnih mjesta, koja ima 1000 radnika, 500 radnika, 5000 radnika itd. I mi upravo doživljavamo da preko te privatizacije prodaje dođemo do pojedinca kao vlasnika i individualne privatne svojine koja je svojina 19. vijeka. Prije 150-180 godina svijetom je vladala individualna privatna svojina. I razlike u razvijenosti, znači zemlja je bila obavijena jednom približnim ekonomskim omotačem. Razlike u razvijenosti su bile 1:3. Znači, uglavnom se bavilo poljoprivredom, malo industrijom, vrlo malo i malo zanatstvo. Ali je poljoprivreda bila dominantna djelatnost. Tamo gdje je bilo više šume, vode i zemlje, tamo je bio i veći dohodak, to se uglavnom odnosilo na Evropu. A onda je krajem 19. vijeka na zapadu
pojavila se jedna nova svojina, to je masovna akcionarska svojina, koja je na jedan dio svijeta, to je zapadni dio svijeta, povukla naprijed. I danas su razlike u razvijenosti među razvijenih i manje razvijenih zemalja 1:80. Sa tendencijom da one beskonačno rastu, znači da jedan dio svijeta već skapava od gladi, a da se u jedan manji dio svijeta gomilaju ogromna bogatstva koja su već više ne mogu da kontrolišu. Znači, kolektivna privatna svojina je svojina koja gradi krupna preduzeća, krupnu privredu i gradi tu ekonomiju obima, i taj dio svijeta je danas na zapadu izrastao toliko da su te multinacionalne korporacije već postale vladajuće korporacije svijetom. Šta je razlika u svojini i koje su dobrobiti te kolektivnosti, koje su opterećenja ove individualne privatne svojine u Njemačkoj ili bilo u kojoj drugoj zemlji? Otprilike struktura, znači svojinska i veličinska struktura u privredi. U Njemačkoj, na primjer, ima 2 miliona i preko 2 miliona i 100 hiljada preduzeća. 1700 preduzeća spravi 80% društvenog bogatstva. To je 0,01% preduzeća. A 2 miliona i 100 hiljada preduzeća pravi svega 20% društvenog bogatstva. Znači, na jedno krupno preduzeće dođe oko 1200 malih i srednjih preduzeća. To znači, ako hoćemo razvoj, moramo imati punu svojinsku strukturu i punu veličinsku strukturu. Znači, moramo imati, znači u Njemačkoj opet, oko, znači od 2 miliona i 100 hiljada preduzeća je oko 600 hiljada su društva sa ograničenom odgovornošću, znači to je neka kolektivna svojina 200-300 ljudi, to su srednja preduzeća, na toj nekoj svojinskoj osnovi opet neke kolektivne svojine, ali 200-300. Malih preduzeća u individualnoj privatnoj svojini je preko milion, i 380 hiljada preduzeća su društva lica, to su arhitekte i tako dalje. Znači, da bi privreda funkcionisala danas, mora imati kolektivnu privatnu svojinu, masovno akcionarstvo radnika i građana, koja gradi krupna preduzeća, znači u Njemačkoj otprilike 40 miliona akcionara ulažu u ovih 1700 preduzeća, a onda ovih 1700 preduzeća malih i srednjih, 1700 preduzeća ovih krupnih, nose 2 miliona i 100 hiljada ovih malih i srednjih preduzeća. Da nije ovih 1700, ne bi bilo ni ovih 2 miliona i 100 hiljada. Znači, mi smo našom privatizacijom uništili kolektivnu privatnu svojinu, onaj put kojim smo krenuli, to je ono prije predratno odluka o masovnom predaji preduzeća radnicima na bazi onog Markovićev modela privatizacije. I moram priznati da je to za mene sad iz ove perspektive kad gledam bio jedna najveličanstvenija odluka, da je politički faktor pristao da preko te privatizacije, predaje vlasništva radnicima, sebe poništi kao političkog faktora, i da se prvi put u istoriji, da se to dogodilo kod nas, da se napravi mirna transformacija političkog sistema, da se izađe iz takozvanog komunističkog sistema u građansko društvo,
jer da je napravljena ona privatizacija, da su radnici preuzeli preduzeća u vlasništvo na osnovu tog modela privatizacije koju smo imali prije rata, nestalo bi komiteta, jer čim bi nestalo državne svojine, komiteti bi izgubili svoju osnovu i mi bi doživjeli jednu transformaciju iz jednog tog samoupravnog komunističkog sistema, i tu je moć samoupravljanja. Znači, moć samoupravljanja je, da mislim, do sada nedovoljno proučen model i nedovoljno sagledan model, da je on uspio u jednom političkom monopolu, u stisci jednog političkog monopola, uspio da velikim dijelom taj politički monopol otgurne i da izvede na čistac, odnosno na potpuno djelovanje radničku participaciju, radničko djelovanje, i da je to ti samoupravni organi, samoupravo radnički savjeti, kolektivi i tako dalje, su uspjeli da od nas naprave jednu vrlo uspješnu srednje razvijenu privredu koja je odnosila pobjede na međunarodnim tenderima, i bili smo znači jedna vrlo uspješna zemlja. I onog momenta kad je se pokazalo da ta svojina je iznemogla, taj svojinski oblik samoupravljanja da je iznemogao, bilo je dovoljno te, da kažem, političkog uticaja sa toj samoupravne svojine, da je čak uspio da odgurne taj politički monopol i da monopol, da ta komunistička partija, politički monopol, pristane da Znači, to je jedno dostignuće, i to je pokazatelj da čak i u okolnostima monopolske stiske ta radnička participacija, odnosno radničko u neriješenim obliku, svojinskom obliku, kod nas kako je bilo samoupravljanje, dalo je izuzetno razvojni rezultat. Danas, na primjer, ako je radnička participacija ono što se meni prigovara kao opet nekakav komunizam, onda je Amerika danas najkomunističkija zemlja, zbog toga što ona 40 godina pokušava i ulaže silne milijarde da svoja posrnula preduzeća, uglavnom posrnula, uz državnu intervenciju prenese u vlasništvo radnika. Uspjela je da napravi od toga 11.500 preduzeća koja su u pretežnoj, potpunoj i djelimičnoj radničkoj svojini, da zaposli oko 10 miliona ljudi u tih 11.500 preduzeća, i danas je to najzdraviji dio američke privrede. Upravo od onog najgorijeg dijela koji je trebao da propadne, što je naprijed nesporni dokaz da su radnici najbolji vlasnici, jer kad je radnik sa oba dvije noge u preduzeću, onda je sa njim vrlo lako, jednostavno, vrlo je lako voditi preduzeće, zbog toga što je njegova motivacija za uspjeh preduzeća, znači za ulagača, za akcionara, obično preduzeće je samo mjesto ostvarivanja profita. A za radnika je to je kompletna njegov život, njegova životna karijera, njegova profesija, njegova socijalizacija u društvu. Nadnica nije samo, nema značenje profita, nadnica je održanje porodice. Tako da je njegova vezanost za preduzeće, bilo je slučajeva u Americi, da neka preduzeća koja su bila u teškoj situaciji, da su radnici bili spremni da po godinu dana rade besplatno, iako su mogli da nađu posao u drugom preduzeću. Jednostavno su htjeli da ostane u svojoj profesiji, bili su vezani za to preduzeće i žrtvovali se i na taj način izvodili to preduzeće na nivo ekonomije koja ga održavala i tako dalje. Znači, nesporno je da je danas u 21. vijeku kolektivna privatna svojina, masovno akcionarstvo,
ono koje gradi krupnu privredu i koje, a krupna privreda je oslonac znači za ukupnu privredu. Znači, htio da odgovorim na ovo početno pitanje, da svo naše bavljenje danas u ovom kriznom vremenu se svodi, znamo li šta privredu ruši, a znamo li šta privredu gradi. Znači, nesporno je da za ovih 15 godina svjedočimo da privredu, naša krupna preduzeća, naša prije svega industrijska krupna preduzeća, ruši individualna privatna svojina i pojedinac kao vlasnik. Znači, zašto pojedinac kao vlasnik ne može da održi krupno preduzeće? Svakom preduzeću, a naročito krupnom, su potrebne za njegovu dugoročnu ekonomiju, potrebne su dugoročne investicije. Pojedinac ograničen svojim radnim vijekom i svojim životnim vijekom nije spreman da zadovolji tu osnovnu potrebu, osnovnu razvojnu potrebu preduzeća, onda investira, a drugi da ubiraju plodove. I on to naravno neće. I on se okreće na drugu stranu. Okreće da to preduzeće što više opljačka i da odnese kući. Drugi razlog je cijena investiranja. Znači, kad pojedinac kupi čak za bagatelni iznos krupno preduzeće, on ne može da u njega investira, uvijek nedostaju sredstva i uvijek se preduzeće mora da ima eksterni izvor za investicije. On kao pojedinac je okrenut banci. Banka je nedostatan izvor sredstava za neke veće investicije, za neke veće investicione poduhvate kakvi su potrebni preduzeću. Banka je kratkoročno finansiranje i banka je jedno rizično finansiranje. I skupo, najskuplje. To je najskuplji oblik finansiranja. I naravno da ekonomija preduzeća ne može to da izdrži. Sva krupna preduzeća na zapadu se finansiraju iz akcionarske svojine, iz akcionarskih investicija. I to je do sada pronađeni najjeftiniji oblik investiranja, znači najjeftiniji, najobilniji i najstabilniji. Znači najjeftiniji zato što se samo isplaćuje nekakva dividenda od 2, 3, 5%. Najobilniji zbog toga što samo ako malo dignete isplatu dividendi, već dobijete dovoljno investicija za održavanje preduzeća. I najstabilniji zbog toga što ljudi koji ulože akcije u preduzeće, on kao da je kupio njivu i onda samo hoće rentu, znači on uloži na 5 godina, 10 godina, 15 godina, ima mnogo ljudi koji uloži pa diže tek nekakvu akcije kad ode u penziju i tako dalje. Znači to su uglavnom jedna dugoročna investiranja, jeftina je, samo se plaćaju nekakva dobit na kapital, a ne da se isplaćuje i kamata i otplata i tako dalje. Znači, krupno preduzeće ne može da bude finansirano iz bankarskog finansijskog izvora, krupno preduzeće mora da bude finansirano iz akcionarskog izvora. Sve to govori da gdje je sistemski problem. Znači, svojina je osnova sistema. Individualna privatna svojina je svojina 19. vijeka i na njoj se ne može graditi privreda 21. vijeka. Mi moramo doći do svojine 21. vijeka, a to znači moramo doći do masovne akcionarske svojine. Jedini način da do toga dođemo je da se izvrši reprivatizacija, da se umjesto postojećeg modela privatizacije prodaje, da se izvrši privatizacija podjele. I ja tu u toj mojoj brošurici Fabrike radnicima i građanima predlažem jedan model gdje se radnicima daje 50%, znači radnici su prirodni vlasnici preduzeća. Oni su dizali kredite, oni su od svojih plata investirali i oni su nesporno prirodni vlasnici po obimu investiranja, a na drugoj strani nesporno su vlasnici zato što su oni najkvalitetniji vlasnici. Tako da njima treba da pripadne najveći dio.
Međutim, privatizacija je prilika da se neki socijalni slojevi koji su u nekoj, da kažem, nepravdi, koji su zbog nekih društvenih okolnosti izgubili dio svojih radnih kondicija i su sada su u nekom gorem socijalnom položaju i sad je prilika da se ta neka nepravda ispravi, tako da je u modelu tom koji predlažem predviđeno da se, znači, 50% dadne radnicima, 12,5% da se dade borcima u fond boraca, 12,5% da se dade u fond porodica poginulih i da se 25% dadne u opšti razvojni fond, što je u stvari ostalim građanima koji treba preko fonda da se povećava zaposlenost na taj način, da se oni obeštete za dio sredstava u kojoj vrijednosti preduzeća preko njihovih poreza i tako dalje. I na taj način da se zadovolji ta neka socijalna strana, ali naročito je važno da mi u preduzeću dobijemo kvalitetnog vlasnika. A kvalitetan vlasnik je radnik. I to je nešto što bi mi trebali da ostvarimo. Naravno, sad problem ostaje imamo li mi snage da napravimo tu sistemsku promjenu, da dođe da velikim dijelom ovu privatizaciju koja je ostvarena poništimo i da napravimo novu privatizaciju podjele radnicima i građanima, da dođemo do masovne akcionarske svojine. I sad odmah čim ovako ovo predložite, odmah ljudi kažu, a gdje su pare za prve investicije? Strane investicije su štetne. Nažalost, danas, pored svih najozbiljnijih analiza, najvećih umova, koji su dokazali da su strane investicije štetne, mi imamo jedno stanje u politici gdje su pod pritiskom ovih međunarodnih finansijskih institucija domaće vlasti potegle i čitav svoj razvoj zasnivaju na stranim investicijama i naravno da to vodi samo propadanju. Pokazatelji su da dok su, na primjer, južni tigrovi, južnoazijske zemlje, slušale savjete MMF-a i Svjetske banke, bili su potpuno siromaštvu. Onog momenta kad se zahvalili tim uslugama i kada su okrenuli vlastitim investicijama, postali su takozvani azijski tigrovi. Koreja, Tajvan, Tajland i tako dalje. Znači, danas su to skoro visoko razvijene zemlje, a bile su samo nedavno, prije 20-30 godina, bile su to najsiromašnije zemlje svijeta. Moj koncept ovdje je da mi moramo naći vlastiti finansijski izvor. Nažalost, mi imamo jednu vrlo, ovako da kažem, nezahvalnu situaciju. Mi u Bosni i Hercegovini funkcionišemo u modelu valutnog odbora. Valutni odbor je jedna kolonijalna institucija. Imamo, nazovimo je centralna banka, međutim centralna banka je samo jedan prazan naziv, u suštini je to jedna mjenjačnica koja samo zamijeni novac u slučaju izvoza, zamijeni euro za marke ili neku drugu valutu stranu, a nema nikakve svoje monetarne nadležnosti. Znači, nema svoje emisione nadležnosti, ne može da kontroliše novac i takva banka ne može da pritekne u pomoć privredi koja je iznemogla, koja je zadužena i tako dalje, kojoj treba nekakva finansijska injekcija. Znači, mi u svom konceptu oživljavanja privrede putem reprivatizacije, putem promjene svojine, ne možemo se osloniti na centralnu banku, moramo da nađemo jedan drugi finansijski izvor. Ono što mi imamo, to su budžeti. I mi jedini izvor novih investicija je budžet. Danas su naši budžeti zbog niza faktora preglomazni,
najmanje dva puta su veći nego što nam trebaju i najmanje dva puta više zaposlenih ima na budžetima nego što nam je potrebno. Ovdje je prijedlog da se u svakoj društveno-političkoj zajednici, znači u gradu, u opštini, u republici, iz budžeta izdvoji 30% u investicioni fond i da taj investicioni fond u svakom preduzeću koje se privatizuje po modelu podjele može da otkupi akcije za 1, 2, 3, 5 i da se na taj način pokrene proizvodnja. Drugi veliki finansijski izvor je štednja građana. Mi danas imamo jednu paradoksalnu situaciju da štednja u bankama raste koje su vrlo rizične, da na drugoj strani posuđujemo strani novac od MMF-a i ostalo, a naš domaći novac truni na štednji, znači nemamo preduzetništvo koje će usisati taj novac, a posuđujemo tuđi novac. To je jedno, da kažem, sistemski pokazatelj krize. Kada bi napravili ovaj da 30% budžeta se izdvoji u investicioni fond i kada bi budžeti garantovali dividendu prioritetne akcije od 5-6%, znači više nego što su ove kamate po viđenju na depozite, obzirom da je država kao garant najpouzdaniji garant i da je tu rizik ulaganja najmanji, da bi to privuklo ogromna i domaća i strana sredstva u takve fondove, investicione na nivou teritorijalno-političkih zajednica i da bi mi dobili obilje vrlo jeftinog investicionog novca koje bi mogli da ubrizgamo u privredu i da pokrenemo razvoj, znači sa tog nivoa investicionih fondova društveno-političkih zajednica. I ono što je, da kažem, važno u tom izgradnji novog privrednog sistema, a stup, nosač tog novog privrednog sistema je, naravno, privatizacija preko podjele, masovno akcionarstvo i ovi investicioni fondovi kao akcionarska društva društveno-političkih zajednica. I to je jedno oplemenjavanje akcionarstva kao takvog. Znači, mi na zapadu danas imamo akcionarstvo na nivou preduzeća. I to je uvijek jedan suženi politički privredni prostor gdje akcionarstvo ne može da ispolji svoje pune razvojne efekte zbog toga što je uvijek sačunato samo na jedno bavljenje, privredno bavljenje određenog preduzeća. Ovdje bi imali jedno oplemenjavanje akcionarstva jer bi akcionarstvo ušlo u državu. Znači, na jednom bi društvene političke zajednice bile mjesto preko ovih investicijskih fondova formiranja akcionarstva, a onda bi to akcionarstvo izmijenilo svoj lik. Znači, u donošenju odluka, ta skupština akcionara tih investicijskih fondova društvene političke zajednica bi imale u vidu čitavu strukturu faktora razvoja, faktora proizvodnje na lokalnom i regionalnom nivou i odlučivali o izboru za ulaganje na jednoj široj mnogoj osnovi gdje bi do izražaja bila došla i ekologija i socijalni razvoj i jedan puni razvoj, znači ne samo profiterski, nego bi se ostvarila jedna dugoročna dimenzija. Znači, akcionarstvo u preduzeću ima svoj kratak korak, kratku dimenziju, do profita što prije, ne pitajući se za društvene posljedice. A ovdje bi se odluke donosile na dugi rok i onda bi efekti bili mnogo veći, to bi mijenjalo strukturu privrede i onda bi to dalo mogućnost da napravimo jedan ubrzan razvoj, znači da imamo akcionarstvo na nivou preduzeća na bazi podjele radnicima i ovim fondovima, a da na drugoj strani imamo ove investicione fondove društveno-političkih zajednica koje bi svojim investicijama u pojedina preduzeća prema svojim kriterijima, znači ne samo prema kratkoročnim profiterskim, nego prema nekim dugoročnim ciljevima,
mogli. To znači, ako je vlada nezaposlenost, onda oni koji odlučuju u tom investicionom fondu, vjerovatno bi vodili računa da im se zaposli ćerka, sin, zet, snaja i tako dalje, pa bi preferirali privredu koja će masovnije zapošljavati i tako dalje, a ne samo koja će ostvarivati visoke ili će zaštitu životne sredine, zaštitu prirode i tako dalje. Znači, ta dugoročna i kratkoročna dimenzija u ekonomiji su potpuno različite i naš problem je inače u ekonomiji što se stalno tržište prati kratkoročnu ekonomiju i zbog toga stalno dolazimo u krize i država koja je okrenuta nekom dugoročnom razvoju, ona to reguliše na bazi svojih poreza, zakona i tako dalje, a ovdje bi sad imali ugrađeno u sistem, ugrađeno akcionarstvo kao nosilac jedne dugoročne razvojne dimenzije, koja, kažem, upravo nedostaje ekonomiji, u ekonomiji nedostaju dugoročne odluke. Znači, razvoj se ispoljava kao dugoročna dimenzija, a mi u ekonomiji nemamo sistemsku pretpostavku koja može da prati tu dugoročnu dimenziju, jer se zadržala samo na akcionarstvu u preduzećima koja prati jednu kratkoročnu profitersku razvojnu dimenziju itd. U toj opet knjižici je zaključak da kada bi uspjeli da savladamo, da prikupimo snage, da savladamo ovu svojinsku krizu, da napravimo reprivatizaciju, da dođemo do privatizacije podjele, odnosno do masovnog akcionarstva, da postoje sve mogućnosti da mi u Republici Srpskoj za 10 godina budemo svi zaposleni i da naravno da odlatimo sve ove dugove i deficite i da povećamo društveni proizvod za nekoliko puta, povećamo plate za 2 puta i tako dalje. To danas izgleda kao san, međutim, mi smo u prošlom periodu za svaki skoro 10 godina uduplavali društveni proizvod, znači imali smo brži razvoj od Koreje, brži smo u jednom periodu, imali brži razvoj od Japana u jednom periodu i tako dalje. Znači da taj brz razvoj nije nepoznat na ovim prostorima, čak i da u onoj situaciji jedne političko-monopolske stiske, a ovdje bi bile oslobođene ove društvene snage za jednu punu kreaciju privrednog sistema i privrednog preduzetništva i sigurno bi da bi se razvoj vrlo brzo razmahao. Naravno, tu ostaje sada problem, specifični problem, pojedinačni problemi koji se prije svega odnose na prirodna bogatstva. Nama je vrlo važno da mi smo narod koji ne može da učestvuje u velikim tehnologijama. Nažalost, danas samo veliki narodi mogu da budu nosioci velikog tehničkog progresa, velikih tehnologija. Mi smo narod koji mora da se zalijepi za svoja prirodna bogatstva i da za od tih prirodnih bogatstava pravi razvoj. I pokazuje se u toj ekonomskoj istoriji da sve uspješne zemlje su uspješne one koje su svoj razvoj zasnivale na prirodnom bogatstvu. Znači, uzmite Švedsku, mnogo šume, ali oni su davno zabranili izvoz balvana, nego su rekli mora se ovdje drvo prerađivati. A onda za preradu drveta treba dobar čelik, trebaju mašine, onda su mašine za obradu drveta bile izvozni proizvod, a ne drvo. Ili Engleska i u istoriji. Dok jedno vrijeme oni su bili izvoznici vune i jačala je tekstilna industrija Italije, Holandije i svi su bili bogati, samo je Engleska bila siromašna. A onda je došla kraljevska porodica Tudora koja je prvo uvela carine na izvoz vune, a onda je posle napravila zabranu izvoza vune. I onda je stvar potpuno preokrenula. Onda je Engleska postala nosilac tekstilne industrije, a uništena je tekstilna industrija Italije, Holandije itd. Znači, potpuni preokret. Znači, mi moramo naći načina da svoja prirodna bogatstva
maksimalno racionalno koristimo i da se glavni oslonac bude prirodno bogatstvo, znači i danas je dan u Švedskoj ključni oslonac razvoja je drvo, šuma. I tu odatle se proizvodi i celuloza, i papir, i mašine za preradu drveta i tako dalje. Znači, sve je velikim dijelom zasnovano na... Mi, nažalost, naročito u ovom vrijeme globalizma, ove raspade prirodnih bogatstava, prijeti jedna strašna opasnost da izgubimo prirodna bogatstva kao mali narod koji ne može da učestvuje u velikim tehnologijama jer su skupe. Mi možemo samo da ostanemo na svom prirodnom bogatstvu i ovdje je prijedlog da elektroprivreda, gledajući šta radi Zapad, naime, u 19. vijeku u Evropi je savladano osnovno pravno pitanje, a to je da je prirodno dobro javno dobro i da nikako ne može ni najmanje prirodno dobro ne može da bude u pretežnom privatnom vlasništvu. Znači, sva prirodna dobra koja se koriste moraju da bude u pretežnom državnom vlasništvu. I zbog toga na Zapadu nema ni jedne male hidroelektrane, potoka, a da nije 51% u vlasništvu opštine. Velike hidroelektrane su u 100% vlasništvu države. Danas nemate ni jednu veliku hidroelektranu u Evropi, u Americi, da nije u 100% vlasništvu države, jer se smatra da prirodno dobro koje je takve vrijednosti da može da donese dobrobit svim građanima određene zajednice, da ono mora da bude u opšte državnom vlasništvu. I danas su ta preduzeća, nađen je model da se njima upravlja i da su to danas podjednako ekonomski uspješna preduzeća kao i ona koja su u privatnoj svojini. Znači, ta javna svojina, državna svojina je na Zapadu svojina nad najvećim prirodnim bogatstvima. Ovdje je prijedlog, pošto je elektroprivreda naše najveće i najizdašnije prirodno bogatstvo, da ono bude u vlasništvu Narodne skupštine, a to znači da se delegiraju predstavnici opozicijnih i neopozicijnih poslanika, predstavnici opština i da veliki taj nadzorni odbor od 15-16 ljudi bude nosilac upravljanja, da se godišnje razmatra na skupštini stanje u elektroprivredi, da prije toga u elektroprivredu ode nezavisni revizor i utvrdi standardne troškove kako bi se utvrdila dobit i da ono što pripada prema standardnim troškovima ostane za poslovanje elektroprivrede, a da se sav višak prelije u investicioni fond Republike Srpske i da na istog investicionog fonda se investiraju dalje privreda. I po tom modelu koji je otprilike približa model upravljanja na Zapadu, da se postiže jedna izuzetna racionalnost u poslovanju prirodnog bogatstva. Kod poljoprivrede, isto tako obzirom znači da je poljoprivreda, poljoprivredne površine prirodno dobro, uvijek koje god preduzeće funkcioniše na bazi prirodnog dobra, ono ne može da izgubi vezu sa društvom političkom zajednicom. Ne može znači da bude poljoprivredno imanje prodato. Ono mora, znači ta renta koja se ostvaruje na bazi korištenja prirodnog dobra, ne može da se prisvoji privatno, nego mora da ide u društveni investicioni fond, znači ako postoji neko poljoprivredno imanje, ono će se privatizovati, zgrade, traktori i tako dalje, ali će stalno postojati veza da društveno-politička zajednica pošalje svog revizora u to poljoprivredno imanje, u to preduzeće, da se nađe račun šta je standardni trošak, a šta je renta i da se ta renta naplati i da ide u investicioni fond. Šume su nešto što je ovako posebno vrijedno, obzirom da je to naše bogatstvo. Vidi se da je glavno ograničenje oko poljoprivrede. Šta znači svojina? Mi danas imamo slučaj da
mi rasprodajemo poljoprivredna imanja i koja su uglavnom zarasla u šašu, ne koriste se, a prije rata naša poljoprivredna dobra su hranila gradsko stanovništvo. Danas, zbog greške u posticajima, on dobije posticaj po hektaru na to poljoprivredno imanje koje je dobilo pod koncesiju i ti posticaji su nekoliko puta veći od koncesije koju plaćaju i uzmu ljudi to poljoprivredno imanje pod koncesiju, uopšte ga ne obrađuju nego žive od posticaja. Znači, nema uopšte proizvodnje i mi vidimo, na primjer, u našoj agrarnoj politici, što je više posticaja, manje proizvodnje. To znači da potpuna greška. Suština poljoprivredne proizvodnje je u prehrambenoj industriji. Nema poljoprivrede bez prehrambene industrije. Da navedem primjer, u Njemačkoj po jednom hektaru poljoprivredne površine ima 4.500 vrijednosti prehrambene industrije. A kod nas svega 183 marke. Znači, jednostavno, poljoprivredna proizvodnja mora da prođe kroz prehrambenu industriju da bi se dobila i drugi podatak je, kod nas je otprilike 4 puta je manja vrijednost prehrambene industrije od vrijednosti poljoprivredne proizvodnje. A na zapadu je vrijednost prehrambene industrije 2.5 puta veća od vrijednosti poljoprivredne proizvodnje, što je sasvim normalno. Znači, kad poljoprivredni proizvod prođe kroz industrijsku preradu, on dobije još svoju povećanu vrijednost i na taj način se oplemenjuje. Kod šuma, znači, mi imamo sada situaciju da je kad je u pitanju vlasništvo, najbolje vlasništvo koje se pokazalo na šumom je opštinsko vlasništvo. Znači, ako uzmemo da mjerimo kvalitet vlasništva na šumom kroz vrijednost drvne industrije, jer suština šume je treba da prođe kroz drvnu industriju, kroz hemijsku industriju itd., ali u drvnoj industriji. U Evropi je uglavnom privatno vlasništvo i u 13 zemalja je 75% su šume u prosjeku u privatnom vlasništvu. Samo su dvije zemlje, Švajcarska i Njemačka, znači u Švajcarskoj su oko 65% šume u opštinskom vlasništvu, u Njemačkoj 48%, pa se onda, znači, ostaje da privatno i ovo centralno državno vlasništvo. Znači, otprilike, struktura vlasništva na šumama je na zapadu oko 75% prosječno je privatno vlasništvo, oko 10-12% je opštinsko i oko 4-5% su ove državno vlasništvo, to su uglavnom nacionalni parkovi, šume za vojsku i tako, bolesne šume i tako dalje. Znači, mi u zapadnoj Evropi nemamo ekonomske šume koje su u centralnom državnom vlasništvu. Naravno, kod nas je sasvim drugačije, nama je ostala kolonizacija od Austrije i mi smo pretvoreni, Austrija kad je došla, ona je ovde sve to šume podržavila da bi mogla da ih, sve što je bilo, na neki način zajedničko, ona je to pretvorila u državno da bi mogla da vrši eksploataciju tih šuma i mi danas imamo situaciju da je oko 70% šuma u državnom vlasništvu. Kad mjerite efekat šuma, vlasništva šuma kroz razvoj drvne industrije, dođete do podatka da u Švajcarskoj na jedan kubni metar posječenog drveta imate 3000 maraka vrijednosti drvne industrije. I to je efekat svojine gdje 65% šuma je u privatnom, u ovom opštinskom vlasništvu. Iza toga ide Njemačka koja je sa 48% opštinsko vlasništvo i ona već ima 1700.
Austrija, koja, kod koje je privatno vlasništvo šume 75%, već pada na vrijednost oko 800 maraka. Kod nas, jednostavno državna svojina, centralno državna svojina na šumi guši razvoj drvne industrije i mi ostvarujemo svega 45 maraka drvne industrije po kubiku posječenog drveta. Znači, to je potpuni dokaz da je osnovno ograničenje razvoja naše drvne industrije neodgovarajuća svojina. I danas nemate nigdje u svijetu razvijenu drvnu industriju, a da imate državno vlasništvo na šumi. Čitava istočna Evropa je pretežnim dijelom u državnom vlasništvu, Rusija i tako dalje, i nema drvnu industriju. A tamo gdje su šume u opštinskom ili privatnom vlasništvu, posebno u opštinskom, kao najboljem vlasništvu, i ovdje se naravno predlaže da se izvrši prijenos šuma na opštine i mi bi na taj način dobili jedan drugi, koji je vrlo važan efekat, da prekinemo sa tom centralizacijom, da se sve gdje je vlada, da se svo bogatstvo slije, nego da prenosom prirodnih bogatstava na opštine, da razvijemo jednu široku strukturu razvoja teritorijalnog, i kad bi se samo šume prenijele na opštine, onda bi pojedine ove brdsko-planinske opštine mogle da za nekoliko godina imaju punu zaposlenost i da dohodak poraste za 3-4 puta u odnosu, i da pratimo ono što se događa u Evropi. U Evropi su najrazvijenije opštine u brdsko-planinskom području. Znači, u Austriji, u Švajcarskoj, visoka Austrija, odnosno visoka Švajcarska je bogatija od donje Austrije, odnosno donje Švajcarske, zbog toga što je prenijela prirodna bogatstva na opštine koje se najbolje koriste, a u planinskim opštinama je tako reći sve bogatstvo. Tamo je i šuma, i voda, i turizam planinski, i sva prirodna bogatstva, tako da mi pravimo jedan, da kažem, zločin prema sebi, što jednostavno ne slijedimo jedan razvojni obrazac razvijenih, nego su se nama nametnuli nekakvi individualni privatni interesi koji jednostavno uništavaju taj širok teritorijalni razvoj, rizikujemo da ostanemo bez određenih područja, da i demografski ispraznimo i da ta silna prirodna bogatstva vjerovatno predamo nekom drugom, jer zemlja nikad ne ostaje prazna. Zemlja se uvijek puni, uvijek ako neko ode, drugi će doći, tako dalje. Znači, a nama prijeti da su ogromno najbogatija prirodna područja prirodnim bogatstvima, su danas potpuno demografski i ekonomski iznemogli. Profesor, zaista ste razložno objasnili sve povodom ove knjige, i neka to bude to, a nastavit ćemo nekom drugom priliku o nekim našim unutarnjim odnosima. Hvala vam. Hvala vama što ste mi pružili priliku da govorim. Ja mislim da riječ ima snagu, jer u Svetom pismu piše da sve počinje od riječi i bi riječ, i da riječ ima energiju. Naravno, ta energija se teško, kao i svaka, teško ostvaruje, ali mislim, najgore je kad narod zašuti, i ovo je neka, da kaže, pokušaj, i vama hvala, da se čuje riječ i da narod počne da govori. Ja bih još vam jedno rekao, da knjiga profesora Milovića, poruka narodu. Nikakav apel politički, nego jednostavno stručni. Da. To je jednostavno jedan, ja mislim da ova knjiga se mora dogoditi. Nema drugog puta za razvoj, samo je pitanje da li ćemo dočekati najgore pa da nasilno to riješimo, ili ćemo pokušati da to riješimo jednim, da kažem, političkim sredstvima, da spriječimo najgore. Hvala, profesore.